U Srpskoj 58 novih slučajeva infekcije virusom korona, 5 novo oboljelih u Hercegovini. Dodik sa predstavnicima Srba iz Mostara razgovarao o formiranju jedinstvene srpske liste. Čubrilović, žao mi je što poslovnik nije dobio veću podršku i konsenzus. U nedjelju biciklistička trka za Sirac sira. Poštovani gledaoci, dobar dan, ja sam Dragana Mihić, vi gledate vijesti u 16.30. U Republici Srpskoj prisustvo virusa korona potvrđeno je kod još 58 osoba, a u protekla 24 časa testirano je 311 laboratorijskih uzoraka. Na području Istočne Hercegovine je danas 5 novih slučajeva zaraze. Do sada su u Srpskoj potvrđena 2372 slučaja novog virusa, a preminulo je ukupno 125 osoba. Od posljednjeg izvještaja o epidemiološkoj situaciji u Republici Srpskoj, u posljednje 24 časa u Institutu za javno zdravstvo Republike Srpske, bolnici Sveti Vračevi u Bijeljini i Univerzitetskoj bolnici u Foči, izvršeno je testiranje 311 laboratorijskih uzoraka, a novi virus korona potvrđen je kod 58 osoba u Republici Srpskoj. Radi se o 32 muške i 26 ženskih osoba, od kojih je 14 mlađe, 38 srednje i 6 osoba starije životne dobi, saopšteno iz Instituta za javno zdravstvo Republike Srpske. Prema mjestu prebivališta 9 osoba je iz Banja Luke, 7 iz Pala, 6 iz Bijeljine, po 4 iz Kostajnice i Zvornika, 3 iz Lopara, po 2 iz Ljubinja, Istočnog Sarajeva, Sokoca i Šamca i po 1 osoba iz Prijedora, Istočne Ilidže, Trebinja, Mrkonjić Grada, Modriče, Doboja, Šekovića, Srebrenica, Ugljevika, Milića, Berkovića, Višegrada, Nevesinja, Teslića, Novogoražda, Kozarske Dubice i Rogatice. Do sada je u Republici Srpskoj potvrđeno 2372 slučaja virusa korona, a preminulo je ukupno 125 osoba, kod kojih je potvrđeno prisustvo novog virusa. Do sada se oporavilo ukupno 1343 osobe, a na SARS-CoV-2 testirano je ukupno 37575 osoba. Ukupan broj hospitalizovanih u Republici Srpskoj je 129 u Univerzitetskom kliničkom centru Republike Srpske 42, a u opštim bolnicama 87. U Republici Srpskoj pod zdravstvenim nadzorom trenutno je 1943 osobe, a nadzor je završen kod 37729 osoba. Srpski član predsjedništva BiH Milorad Dodik razgovarao je danas u Istočnom Sarajevu sa predstavnicima strukovnih i političkih organizacija Srba iz Mostara o izmjenama i dopunama izbornog zakona koji se odnosi na izbore u Mostaru, te o formiranju jedinstvene srpske liste za izbore u ovom gradu. Dodik je istakao da će osnovni zahtjev biti da se provede odluka Ustavnog suda BiH u vezi sa konstitutivnosti Srba u kantonu i da do izbora to pitanje bude regulisano. Dodik je istakao da postoji određeno nezadovoljstvo zbog činjenice da je na ovaj način sve završeno, mimo zvaničnog prisustva predstavnika Srba u političkom dogovoru o izmjenama statuta grada Mostara i izbornog zakona BiH u dijelu za Mostar. Postoji bojazan za određena rješenja koja treba da budu donesena i postavlja se pitanje da li Srbi imaju pravo da vjeruju na datu riječ ili da zatraže određena pozicioniranja, izjavio je Dodik. On je najavio da će razgovarati sa političkim partnerima o tome kako na bolji način pozicionirati vidljivost Srba i obezbijediti da budu ravnopravno zastupljeni, kao i ostala dva konstitutivna naroda. Naš zahtjev će biti da se uvaži popis iz 1991. godine jer je to nešto što su uporno nama u Republici Srpskoj tražili, poručio je Dodik. On je istakao da će osnovni zahtjev biti da se provede odluka Ustavnog suda BiH u vezi sa konstitutivnosti Srba u kantonu i da do izbora to pitanje bude regulisano.
Tražit ćemo da se obezbjedi ravnopravno učešće u odlučivanju i predstavnika srpskog naroda vezano za raspolaganje sredstvima i svim izvršnim ovlaštenjima koji imaju gradonačelnik i predstavnik vijeća, da se iza predstavnika srpskog naroda nađe adekvatan pristup kako bi mogli kao konstitutivni narod na pravi način da odlučuju, rekao je Dodik. Ono što je veoma važno, dodao je on, jeste da kroz raspodjelu programskih investicionih sredstava budžeta grada Mostara bude garantovano usmjeravanje i na područje gdje žive i Srbi, a ne kao do sada da to bude stvar nekog humanitarnog ili minimalnog učešća gradskog budžeta u svemu tome. Na sastanku je bilo riječi i o pripremi i učešću na samim izborima. Drago mi je što svi ovdje smatraju, i gradski odbori SNSD-a i SDS-a, i predstavnici Srpske pravoslavne crkve, koordinacija Srba Mostar i predstavnici udruženja Srba u različitim organizacijama, da je ključno pitanje da se napravi jedinstvena srpska lista i da se animiraju Srbi da glasaju, rekao je Dodik. Predsjednici HDZ-a BiH Dragan Čović i SDA Bakir Izetbegović potpisali su 17. juna u Mostaru sporazum o izmjenama statuta grada Mostara i izbornog zakona BiH u dijelu za Mostar, čime je omogućeno da se deblokira izborni proces i da se u gradu na Neretvi nakon 12 godina održe izbori. Novi izborni model donosi i nova pravila po kojima će Mostarci birati gradsko vijeće. Prema tom modelu i 6 izbornih područja biraju se 22 vijećnika, na način da se iz većinskih hrvatskih bira njih 13, a iz većinskih bošnjačkih 9. Preostalih 13 gradskih vijećnika bira se s gradske liste. Na 10. redovnoj sjednici Narodne skupštine Republike Srpske posebnu pažnju je izazvalo donošenje poslovnika o radu. Dok iz vladajuće većine kažu da će novi poslovnik omogućiti efikasni rad parlamenta, iz opozicije poručuju da im se na ovaj način ograničava sloboda govora. Mi dalje ostajemo i kao najefikasniji parlament sa najviše donesenih zakonskih rješenja, sa najviše vremena utrošenog u radu. Ali ako bi cilj poslovnika je, što smo često naglašavali, efikasnost u radu. Ako bi se ponašali kao pojedini poslanici u Narodnoj skupštini, svaka tačka bi mogla da traje više od 27 sati. E sad onda možete misliti kakav bi taj rad, na što bi to ličilo. Univerzitet u Banja Luci pokrenut će postupak licenciranja studijskog programa Mediteranska poljoprivreda. Odlučeno je to na sastanku rektora Univerziteta u Banja Luci Radoslava Gajanina, rektora Univerziteta u Istočnom Sarajevu Milana Kulića i gradonačelnika grada Trebinja Mirka Ćurića. Kako je navedeno tokom sastanka održanog danas u prostorijama rektorata Univerziteta u Istočnom Sarajevu, sjedište studijskog programa Mediteranska poljoprivreda će biti u Trebinju, a djelovat će pri Poljoprivrednom fakultetu Univerziteta u Banja Luci. Kako je dogovoreno tokom sastanka, grad Trebinje će osigurati adekvatne prostorije za rad ovog studijskog programa, kao i za smještaj budućih studenata. Svakako je važno naglasiti i to da će nastavu na ovom studijskom programu izvoditi nastavnici i saradnici sa poljoprivrednih fakulteta dva javna univerziteta iz Republike Srpske. Punu podršku svim aktivnostima koje se odnose na otvaranje studijskog programa Mediteranska poljoprivreda dao je tokom sastanka i gradonačelnik grada Trebinja Mirko Ćurić. A deveta brdska biciklistička trka za Sirac Sira održat će se u nedjelju u selu Žakovo kod Trebinja uz poštovanje svih epidemioloških mjera. Organizator ove jedinstvene trke je planinarsko društvo Vuči zub. Planinarsko društvo Vuči zub i ove godine organizuje biciklističku stazu za Sirac Sira u selu Žakovo pored Trebinja. Trka će biti održana u nedjelju 5. jula u 11 časova. Ovo je idealna prilika da ljubitelji biciklizma i prirode uživaju u druženju i osvajanju nagrada. Evo deveta godina kako kotrljamo tu lijepu priču u selu Žakovo. Kao što znate, pored biciklizma, nama je cilj da promovišemo i hercegovačka sela, nažalost danas napola pusta, i proizvode ljudi sa tih sela. Dakle, mi ćemo za najbolje dodijeliti nagrade sir koji je napravljen upravo tu u selu Žakovo. Pa, kao i prošle godine, imamo tri kategorije, do 12 godina djeca, od 12 do 15 juniori, i preko 15 godina ide elit kategorija.
Trka se vozi makadamskim putem u ovom trebinskom selu. Staze su prilagođene svim kategorijama takmičara. Zahtjevna staza podrazumijeva upotrebu zaštitnih kaciga kao i zaštitnih rukavica. Za učešće u trci maloljetni takmičari moraju imati saglasnost roditelja. Trka će se održati u skladu sa epidemiološkim mjerama koje budu važile na taj dan. Bilo je zainteresovan dosta iz Crne Gore ove godine baš, ali evo, kao što vidite, vjerovatno neće moći niko da dođe sa negore. Iz Trebinja imamo trend zainteresovanosti djece. Znači, to je nešto što nas ohrabruje. Dakle, sve više djece koja će učestvovati, imamo već nekoliko prijava, tako da očekujemo od evo, apelo bi na ljude da dovedu svoju djecu, jer je ta staza za djecu ovako prilično lagana, ide se putem, pa se vrate tim istim putem. Naši će vozači stalno biti uz njih na biciklu. Trka Trebinje Vertikal, koja je odgođena zbog epidemije virusa korone, bit će održana 12. septembra. Iz planinarskog društva Vuči zub pozvali su zainteresovane učesnike da za tačne termine prijava prate njihov website ili Facebook stranicu i grupu. U nastavku slijede ostale vijesti iz Istočne Hercegovine. Na COVID odjeljenju u Trebinju više je pacijenata nego bolničkih kreveta, pa je dio pozitivnih na virus poslat u Foču i istočno Sarajevo. Karantin je zatvoren, a lica uglavnom sa blažim simptomima smještena u kućnu izolaciju. Pomoćnik direktora bolnice Trebinje za medicinske poslove, dr. Stanko Buha, rekao je da bi se dodatni kreveti mogli smjestiti u drugi prostor van COVID odjeljenja. Postoji i medicinski tim, ali nije obučen. Mi sada nemamo vremena za edukaciju. Zamislite da treba nekoga ubaciti, koga treba učiti, od oblačenja što je najvažnije pa nadalje, i to treba neko da kontroliše, dodaje on. Na području policijske uprave Trebinje evidentirano je jedno narušavanje javnog reda i mira. Nije bilo evidentiranih krivičnih djela i saobraćajnih nezgoda. U vremenu kada se čitav region suočava sa demografskim problemima, raduje svaka vijest koja nagovještava da bi se negativne tendencije mogle zaustaviti. Ohrabrujući podatak za opštinu Nevesinje stiže iz Nevesinske bolnice. Od početka godine u porodilištu ove zdravstvene ustanove rođeno je 113 beba, među kojima je 50 mališana čiji roditelji imaju prebivalište u ovoj opštini. U odnosu na isti period iz 2019. godine u bolnici Nevesinje rođeno je 16% više beba. Ukoliko bi se ovaj trend nastavio i u drugoj polovini godine, u matične knjige rođenih u Nevesinju bilo bi upisano 100 novih stanovnika, što nije zabilježeno od 2013. godine. Tokom 2020. godine najradosniji dan u Nevesinskom porodilištu bio je na krsnu slavu ustanove Svetog Vasilija Ostroškog, kada je za 24 sata rođeno 5 beba. Inače, Nevesinska bolnica je sve češći izbor porodilja iz drugih hercegovačkih opština. U okviru projekta Ravan kulture govora predviđene su dvije radionice koje imaju za cilj unapređenje kulture govora, koje će 10. i 11. jula biti održane u Kulturnom centru Trebinje. U petak 10. jula radionica će biti održana u terminu od 15 do 18 časova, dok će u subotu 11. jula biti održana u periodu od 11 do 14 časova. Predviđeno je da na radionicama prisustvuje do 40 mladih učenika osnovnih i srednjih škola. Navedenim projektom predviđena je stručna tribina 10. jula u 19 časova u Kulturnom centru, na kojoj će govoriti profesor i lingvista Milorad Telebak, humanista Arno Gujon i komunikolog i glumac Slobodan Roksandić. Javna ustanova Kulturno-sportski centar Gacko obavještava roditelje i djecu da ove godine zbog nepovoljne epidemiološke situacije u Republici Srpskoj i pojave novih slučajeva zaraze virusom korona i u ovoj regiji neće organizovati ljetnu školu plivanja koju ova ustanova već tradicionalno organizuje u saradnji sa plivačkim klubom Leotar iz Trebinja. Jedna od omiljenih ljetnih aktivnosti javne ustanove Kulturno-sportskog centra Gacko, a smatramo i naših najmlađih sugrađana, jeste ljetna škola plivanja, tako da sa velikim žaljenjem otkazujemo ovogodišnju organizaciju, ali već naredne godine nastavljamo sa našim tradicionalnim aktivnostima u vezi sa školom plivanja, navodi se u obavještenju ove ustanove. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić na preporuku kriznog štaba za suzbijanje virusa korona večeras će objaviti nove mjere za Beograd zbog krajnje nepovoljne epidemiološke situacije. Naime, prema najnovim podacima od ukupnog broja testiranih u Srbiji, više od 80% zaraženih je iz Beograda. Razmišlja se o ponovnom uvođenju policijskog sata u večernjim časovima
ili, što je daleko vjerovatnije, o potpunom zatvaranju Beograda, što će značiti zabranu ulaska u srpsku prestonicu i izlaska iz grada. Pogoršava se epidemiološka situacija u Srbiji, a veliki broj zaraženih očekuje se i narednih nekoliko dana. Epidemiolozi poručuju da je došlo do prenosa virusa direktnim kontaktom i poručuju da je situacija takva da svaki građanin može svakoga koga sretne smatrati zaraznim. Povećan broj težih slučajeva i pacijenata na respiratorima posljedica je povećane aktivnosti virusa, rekao je Predrag Kon. Osnovna stvar je da je došlo do prenosa virusa, a prenos se omogućava direktnim kontaktom, što znači da je naše ponašanje dovelo do toga, rekao je on. Osnovno je shvatiti da u Beogradu, recimo kad pogledate neke od COVID ambulanti, mi nalazimo i po 85% pozitivnih od onih koji su testirani sa tegobama. To znači da je visoka aktivnost virusa i praktično se nalazimo u maksimumu. Ta epidemiološka situacija je sada u Beogradu tu da se može nazvati i nepovoljnom još malo, tako da je neophodno sprovoditi one mere koje su već donete. Sama zaštita sa maskama kada svi koriste, posebno u zatvorenom prostoru, je sada već, to je ispitano, 99%, što obezbeđuje jednu sigurnost. Ukoliko samo neki stavljaju, a drugi ne stavljaju, ta je zaštita neuporedivo manja, znači svodi se čak na 30%. Ono što je jako važno naglasiti je da je ova situacija takva da svakog koga sretnete možete smatrati zaraznim. Kada je riječ o tome da je među oboljelima sve više mladih, Kon kaže da je to uobičajeno jer kada duži period imate lakšu kliničku sliku, imate takozvano tiho prokružavanje i na kraju se desi da dođe do potpune infekcije koja izazove tešku formu bolesti. Na pitanje da li će biti donijeta odluka o ograničenom okupljanju na otvorenom ili u zatvorenom prostoru, Kon kaže da to nije toliko važno koliko je da se poštuju već donijete mjere. Da li će se doneti ili neće da se donese, to će da se vidi tek na kriznom štabu, o tome se raspravlja, jer jednostavno, odmah da vam kažem, ukoliko se poštuju ove mere sa distancom, sa nošenjem maski, nikakve mere nisu dodatno potrebne. Organizatori svih okupljanja, svake vrste sportskih događaja direktno su otvoreni i oni su ti koji treba da vode računa o sprovođenju mjera, rekao je Kon. Kada je riječ o radu noćnih klubova, Kon kaže da ako se budemo oslanjali samo na donošenje mjera, imat ćemo ekonomsko propadanje ne samo vlasnika tih objekata, već i zaposlenih koji tamo rade, kao i njihovih porodica. Skupština Crne Gore usvojila je zakon o životnom partnerstvu lica istog pola. Za usvajanje su glasala 42 poslanika, 5 je bilo protiv. Prijedlog ovog zakona bio je u skupštinskoj proceduri prošle godine, ali nije dobio potrebnu većinu prilikom glasanja na sjednici parlamenta 31. jula. Prijedlogom zakona istopolnim parovima u Crnoj Gori omogućeno je da uživaju ista prava kao ostali, samo bez mogućnosti usvajanja djece. Posebno je normirano izdržavanje između partnera, starateljstvo, a detaljno su regulisani i imovinski odnosi. Partneri imaju pravo na međusobno nasljeđivanje, a regulisan je i poreski status partnera. U pogledu prava i obaveza u sistemu zdravstvenog osiguranja i zaštite su izjednačeni sa pravima svih drugih osiguranika, kao i u pogledu prava i socijalne i dječje zaštite. Kako nam vrijeme meteorolozi najavljuju, saznaćemo u nastavku. Tokom dana sunčano vrijeme uz slab do umjeren razvoj dnevne oblačnosti, poslije podne i uveče uslovi za kratkotrajne pljuskove na sjeveru i istoku. Vjetar slab do umjeren jugozapadni, najviša dnevna temperatura vazduha od 26 do 32, na jugu i sjeveru oko 35 stepeni Celzijusa. Ujutro pretežno sunčano, tokom prije podneva i dana toplo, sparno i nestabilno vrijeme uz formiranje oblaka nestabilnosti praćenih kišom, pljuskovima i grmljavinom, a postojaće uslovi za lokalne nepogode. Vjetar slab jugozapadni u toku dana u skretanju na umjeren sjeverozapadni na momente može biti pojačan. Minimalna jutarnja temperatura vazduha od 16 do 22, na jugu do 24 stepeni Celzijusa. Najviša dnevna temperatura vazduha od 23 do 29, na jugu i istoku oko 32 stepeni Celzijusa.
I bilo je to sve u vijestima. Budite i sutra sa nama u istom terminu.